Rukometaši radničkog 1958 i Šida savladali su u 14. kolu druge Vojvodinske lige grupa A vodeću ekipu PIK Prigravica sa rezultatom 34-23. Po završetku utakmice Miloš Milošević iz ekipe radničkog iz Šida. Prije svega bih čestitao protivniku na fer i korektnoj borbi. Ovo je bio derbi za prvo mjesto u regularnom dijelu naše lige. Posle ovoga nas čeka play-off gdje smo mi ovom pobjedom izborili prvo mjesto na tabeli i završavamo ovaj deo takmičenja kao prvi i ulazimo u play-off kao prvi iz naše grupe. To je nama bilo jako bitno zbog prenošenja bodova. Ovo je direktni konkurent za ulazak u viši rang. Pored toga imali smo imperativ pobjede sa velikom razlikom zbog toga što smo tamo kod njih na njihovom domaćem terenu izgubili i sada smo htjeli da pokažemo da smo ekipa za veće domete i čestitao bi i mojoj ekipi koja je apsolutno od prvog minuta do posljednjeg stavila imperativ pobjede, velike razlike i da pokažemo svima da smo najozbiljniji konkurent za prvo mjesto. Šiđani su imali i podršku publike u sportskoj hali u Šidu, kaže naš sagovornik. Publika nas je podržala apsolutno kako smo već navikli, ali samim tim što je ekipa motivisana da bude prva, tako i publika to prepoznaje i ovo je stvarno ambijent u kome je uživanje igrati. Ova utakmica donela je plasman za dalje razigravanje i mogući ulazak u viši rang takmičenja za obe rukometne ekipe.